Gospoda je moć, Gospoda je zdravlje i svetlost i blaga sva. On je svake tvari smisao, cilj i istina. A hteli su da on bez greha u naručju smrti prebiva, al u dodiru sa njima smrt se u život pretvorila. Učinio je to što niko ne bi mogao, i strašni simbol smrti je znamen sveti postao. Pobedivši bol i smrt, strašnu i sramotnu, na krst on je izlio svoju silu životnu. Krst je kao ključ koji vrata vernog srca otvara, da bi se u njega blagodat Božja uselila. Krst je kao štit koji čuva od greha, zla i nemira. On je ljudima besceni dar od vaskrslog Gospoda. Strmljenja se dva na krstu pokazuju, koja radost blaženu u životu projavljuju. Jedno diže duh u visine da Gospoda proslavi, drugo širi ruke da sve ljude zagrli. Sumorna se noć u dan svetli pretvara, i Hristos svoja vrata večnog carstva otvara. Kada s krsta svog vapijemo njemu, seti nas se Gospode u carstvu tvojemu. Seti nas se Gospode u carstvu tvojemu.